Generalni sekretar Fudbalskog saveza Jugoslavije Branko Bulatović ubijen je 26. marta 2004. Policiji je, prema našim saznanjima, još od te godine poznato da je ubistvo naručeno iz Crne Gore. Bulatović je, kako navode izvori iz vrha MUP-a, ubijen u trenutku kada je odlučio da prekine dugogodišnju praksu nameštanja utakmica. Ipak, iako su mnogi detalji oko tog ubistva poznati policiji, istraga iz nekog razloga još nije završena. Branko Bulatović je nekoliko dana pre ubistva odbio da registruje utakmicu zbog sumnje da je nameštena, koja je odigrana između Sutjeske, na čijem je čelu tada Brano Mićunović, i OFK Beograda, na čijem čelu je tada Zvezdan Terzić. U trenutku kada Arkan preuzima Obilić, dešava se jedna, uslovno rečeno, slična situacija u Crnoj Gori, zato što Sutjesku preuzima Brano Mićunović. Brano Mićunović je u Crnoj Gori bio ono što je Arkan bio u Srbiji, odnosno važio je, imao je isti ugled tada. Ima i danas, on je još živ. To je fudbalska tragedija i tragedija ovog društva, što danas može da radi ko šta hoće. Zamislite kada jedan čelnik fudbalskog kluba pokaže svu svoju nemoć pred fudbalskom mafijom. Zamislite 5-6 predsjednika klubova koji dolaze sa svojih 5-6 telohranitelja. Koliko tu ima oružja? Zbog čega? Je li to sport? Telohranitelji, oružje, nasilje i bahatost postali su vrednosni simboli fudbala još od sredine 90-ih. Tada, posle raspada SFRJ, srpsko-crnogorskim fudbalom dominiraju Crvena zvezda i Partizan. Bez konkurencije velike četvorke bivše Jugoslavije, dva beogradska kluba sa dugačkom tradicijom kao protivniki su dobili niz malih klubova sa periferije, koje preuzimaju ili osnivaju ljudi sa kriminalnim dosijejima, povratnici sa ratišta, ali i tadašnji politički moćnici. Paralelno sa tim, u Crnoj Gori Sutjesku preuzima Brano Mićunović, a Zetu Radojica Božović, bivši pripadnik JSO-a. Tada nastaju, kako mnogi to nazivaju, bratski odnosi između srpskih i crnogorskih klubova, koji traju do danas. Zajedno su došli na ideju kako da klubovi pod kontrolom moćnih opstanu u najvišem rangu takmičenja. Osmišljavaju formulu 3-3, pomoću koje domaćin uvek pobeđuje. Istovremeno, tako se stvara sistem uzimanja bodova gde oni koji igraju nerešeno na kraju gube i ispadaju. Sudije nemaju nikakvu ulogu u takvim utakmicama. U Beogradu im novi vlasnici fudbalskih klubova lupaju šamare, a u Crnoj Gori sudijama stavljaju glavu u WC šolju. Tako mnogi zbog straha, a mnogi zbog interesa pristaju na pravila igre koje nameću moćnici, a koja pre svega podrazumeva da ćute i trpe. Država ništa ne preduzima. Nameštaju se utakmice, iz prve lige ispadaju samo oni koji tada nemaju nikakvu zaštitu. Igrači onih klubova koji nameštanjem ili pretnjama igraju u prvoj ligi pod raznim vrstama pritisaka uglavnom ulaze i u reprezentaciju, što predsjednicima klubova obezbeđuje mnogo bolju zaradu prilikom prodaje tog igrača. Nameštanje utakmica tako ima mnogo veću cenu od onoga što se zove dobar rezultat ili bolji plasman. U tom periodu kada sam sudio, nije nam bilo lako da se susrećemo sa raznim ljudima kojima i generalno fudbal nije pripadao. I mi smo, na veliku žalost, i izvinjavam se gledalcima koje moram da upotrebim reč, na žalost veliku, mi smo bili tada jedno veliko sredstvo za kontracepciju, bypass nekim ljudima u fudbalu, pogotovo koji su bili odgovorni, jer jednostavno smo bili za jednokratnu upotrebu. A u kom smislu? Šta to znači? Pa šta to znači? Pošaljete, tada je bio period kada se uveliko igralo 3-3. 3 boda kući, 3 boda na strani, ustupite i tako dalje. I sad, znate kako, ja trebam i Subotice da odem za Niš, da budem nemi posmatrač recimo neke utakmice, a već se unapred znao rezultat. 3-3 je vrlo jednostavna formula. Kod kuće dobije domaćin, kada ode isti taj domaćin kod gosta, dobije gost. Nikom ništa. I koja je tu uloga sudije? Nemi posmatrači. Sudije to nema. Znači, i kad primeti da neka ekipa hoće namjerno da izgubi, ne može da reaguje. Kako je moguće da to je javna tajna i da to tako prolazi? Nemam odgovor na takvo pitanje.
Mogu samo da zamislim. Jednostavno, nikada se niko nije bavio Fudbalskim savezom od državnih institucija, znači od policije. Nikada nije bilo prijava. A policija prvo i osnovno radi na osnovu prijave. Specijalne okolnosti sa sad ove tačke gledišta nije da nisam, tačno je. Ja sam bio jedan od onih ljudi koji sam sudio takve utakmice. Bilo je slučajeva kada su ulazili predsjednici klubova u slačionicu sudijsku i kaže mi smo se dogovorili, taka je taka stvar. A imate i drugu situaciju kada sam govorio o ljudima koji danas nažalost nisu među nama, predsjednici klubova, bilo je takvih slučaja kada vas dočekaju, prva rečenica, vidi mi danas se mora da pobedimo. I sad pa, pošto nemate zaštitu jedne organizacije, u toj organizaciji nikog ne interesujete vi kao pojedinac, pa šta ćete? Morate da budete deo sistema, jednostavno kaže, pa dobro, pobedit ćeš. I onda svi šutiri na nego. Fudbalski klubovi bore se za ulazak u prvu ligu na sve načine, pa i pomoću nasilja, potkupljivanja sudija, ali i međusobnim dogovorima ko će kada da pobedi. Bolji plasman kluba važan je između ostalog zbog velikih finansijskih interesa. Igrači klubova koji su u prvoj ligi imaju bolju cenu prilikom prodaje. Sportski novinar Mladen Stojović naglašava da su između klubova u Srbiji i Crnoj Gori polovinom 90-ih uspostavljena nova pravila igre. U trenutku kada Željko Ražnatović Arkan preuzima Obilić, Sutjesku iz Nikšića preuzima Brano Mićunović, a OFK Beograd Zvezdan Terezić, sadašnji predsjednik Fudbalskog saveza Srbije. Zvezdan Terezić je bivši fudbaler tog kluba, dobar fudbaler i čovjek koga vezuju za Brana Mićunovića, pa je onda važila ta priča da postoji to nekako, po znacima navoda, sveto trojstvo kada je reč o Obiliću, Sutjesci i OFK Beogradu. Zvezdan Terzić, bivši čelnik OFK Beograda, danas je predsjednik Fudbalskog saveza Srbije. On je odbio više poziva da govori za Insajder. Branislav Brano Mićunović bio je dugo godina na čelu Sutjeske i u dobrim odnosima sa Zvezdanom Terzićem. Terzić je nedavno rekao da se on svojih prijatelja nikada ne odriče. Brano Mićunović je čovjek u kojem u Crnoj Gori postoji strah kad mu pomenu ime. Dakle, ne vole da... patološki strah. Zašto? Ne znam, mogu da nagađam. Čovjek koji je iz te neke generacije i tog nekog društva, onih momaka sa vrućeg asfalta, kako smo ih krstili tamo početkom 90-ih, a koji su otišli iz zemlje 70-ih godina bili, generacija sa pokojnim Giškom Božovićem, sa Arkanom, bio je nekad bokser, bio je novosadski student, tako. Sad je privrednik, bavio se nekim građevinskim preduzimanjem. Nemam puno informaciju o njemu, znam da je veliki zaljubljenik u fudbala i da je, eto, 5-6 godina bio prvi čovjek Sutjeske. Postoje samo dvije fotografije koje smo imali priliku zadnjih godina da vidimo. Jednu sa tog suđenja i sudnice i jednu kao bokser gdje čuči u šorcu go do pasa u oči meča, sprema se. Znači, vrlo malo ljudi zna kako on izgleda. U oktobru 2000. godine Brano Mićunović je optužen da je iz pištolja na stepenicama urgentnog bloka kliničkog centra u Podgorici pred više svedoka ubio već ranjenog Radovana Kovačevića, koga su unosili u bolnicu. Prethodno je u kafeteriji hotela Podgorica došlo do krvavog obračuna u kojem su živote izgubili Petko Pesukić sa Cetinja, a teško je ranjen Kovačević. Branislavu Mićunoviću se na teret stavljalo da je ispred kliničkog centra na do tada nezabeležen način iz pištolja ubio ranjenog Kovačevića. Uhapšen je, a posle procesa koji je trajao nekoliko mjeseci, Viši sud u Podgorici oslobodio ga je krivice, jer zločin nije dokazan. Svi očevici povukli su izjave, čak su nestali i materijalni dokazi iz sudskog trezora, pa je tako Mićunović u nedostatku dokaza oslobođen optužbi. Kada su u decembru 2007. godine dnevni listovi u Srbiji objavili informaciju da je Brano Mićunović na čelu srpske fudbalske mafije, on se oglasio u listu Kurir. Kratko je rekao: "Neka im služi na čast što me stavljaju u taj kontekst. Sramota. Nemam nikakve veze sa fudbalskom mafijom." Branislav Brano Mićunović, doskorašnji vlasnik fudbalskog kluba Sutjeska iz Nikšića,
Prema policijskim saznanjima, čovjek je koji je u dobrim odnosima sa pripadnicima kriminalne takozvane Makine grupe. U dokumentu MUP-a Srbije do kojeg je došao insajder, o Branislavu Mićunoviću se između ostalog navodi. Veze Branislava Brane Mićunovića su između ostalih Ratko Buturović, zvani Bata Kan Kan, sada vlasnik FK Vojvodina, Delić Ivan, Željko Maksimović Maka. Sredinom 70-ih veća grupa lica sa područja Nikšića dolazi u Novi Sad, od kojih jedan deo upisuje studije. Krajem 80-ih Branislav Mićunović vraća se u Crnu Goru, gde uspostavlja kontakt sa ljudima iz biznisa i političkog života i na taj način započinje sopstveni biznis, otvaranjem kockarnica u hotelima na Crnogorskom primorju, što mu je omogućilo da stvori zavidan kapital, koji plasira preko svojih prijatelja u sportske klubove, kupovinu hotela i otvaranje preduzeća na Kipru. Nezvanično, kako se navodi u dokumentu MUP-a Srbije, Brano Mićunović predstavlja vođu crnogorskog podzemlja i važi za čoveka koji aktivno utiče na kadrovska pitanja u određenim preduzećima i državnim institucijama. Takođe se veruje da Brano Mićunović stoji iza više likvidacija na području Crne Gore i Beograda, na taj način što je organizovao grupu ljudi koja po njegovom nalogu vrši krivična dela. Za Željka Maksimovića, zvanog Maka, policija navodi da je u izuzetnim odnosima sa Mićunovićem, koji ga je jedno vreme krio u Crnoj Gori. Čovek za akcije i likvidacije. Za njim je bila raspisana i međunarodna poternica, jer je 1995. ubio policajca na dužnosti, ali je za to delo oslobođen optužbe, navodi se u dokumentu MUP-a Srbije. Pripadnici Makine grupe optuženi su poslobođeni za ubistvo policijskog generala Boška Buhe. U transkriptima njihovih prisluškivanih razgovora postoji i deo kada govore o tome da su ubili i bivšeg predsjednika fudbalskog kluba Železnik Jusu Bulića. Međutim, to ubistvo ni do danas nije policijski rasvetljeno. Sin Jusufa Bulića, Dragan Aca Bulić, koji je danas predsjednik zajednice prvoligaša, otkriva da je imao dosta pretnji iz Crne Gore od trenutka kada je javno rekao da mora da se uvede red u takmičenja i da se ukine nameštanje utakmica. Pa konkretno nikad mi se ništa nije desilo, ali masa puta sam imao upozorenje iz policije i službe i razne depeše da su dolazili ljudi da me likvidiraju zbog toga. Ljudi iz tog crnogorskog klana? Da. Su vama poznata imena tih ljudi? Odnosno, da li su policiji poznata imena tih? Pa verujte mi da nema imena koje ćete spomenuti sve iz crnogorskog podzemlja da nije bilo tim povodom ovde. U Beogradu. I šta se desilo tim povodom? To je sve prijavljeno policiji? Da, znači ja sam dobio informacije iz policije, iz službe i odakle već iz... Ali kako je moguće da niko od njih nikada nije uhapšen zbog tih pokušaja ubistva? Pa uglavnom su hapšeni zbog lažnih pasoša i tako nešto, nije nalaženo oružje, nije nalaženo... Znači dobio čak i tablice, automobile s kojim prate, šta. I to sve zbog toga što... sve zbog fudbala? Apsolutno. Fudbal je moj otac. Da li to znači... Znači ja nikad, ja kao Aca Bulić nikad nisam imao problem, nisam jednim od njih, čak ih i ne poznajem, da bi imao lično neki problem. Da sam se nešto zamerio, da sam nešto radio, pa da imam problem sa njima. Nego hoćete da kažete da ste imali problem zbog vašeg oca? Mislim, zato što je... Ili zato što sam sin Juse Bulića, ili zato što se borim za srpsku stvar u srpskom fudbalu. Da li to znači da prema tim vašim nekim informacijama iza ubistva vašeg oca stoje ljudi koji su povezani sa crnogorskim klanom? Vrlo moguće. Aca Bulić izabran je za predsjednika zajednice prvoligaša 2000. godine. Kaže da je imao podršku fudbalskih funkcionera i pored toga što su ga u javnosti, uglavnom novinari, vezivali za kriminal. O meni postoji takva slika jer je moj otac bio to što je bio. Ja se njega ne stidim, ali to ne znači da sam kriminalac, objašnjava Bulić. Pa to je zanimljiva situacija. Jesam imao podršku, apsolutno, i ljudi su vidjeli kroz moj rad, kroz moj klub, da možemo da se odupremo tim nekim stvarima i zato su nas i priklonili. Jer u principu do tada je bilo vreme da nisi smio da se suprotstavljaš velikima, što je moj klub uradio. Jednostavno mali klubovi su počeli da se bude
Iskreno, na početku kad sam došao i Branko Bulatović je bio protiv mog imenovanja za predsjednika. Međutim, u toku rada, ja mislim da smo se jako puno zbližili. Ja sam jako puno stvari naučio od njega. Bio je specifična osoba, jako pametna osoba. Vodio to na svoj svojstven način. Istina da sam ja bio dosta mlad i ja sam njemu prišao u to vreme i rekao, molim vas, nemojte da slušate drugi šta će pričaju. Ja sam mlad dečko, želim da naučim, sa mnom nećete imati probleme. I dosta onako primjerno sam mu prišao, bez nekih, jako sam vidio tada strah u njegovim očima da sam ja neki dečko koji se njemu ne uklapa u koncepciju. Međutim, tokom vremena imali smo izuzetno dobar odnos i jako uspešno sarađivali, pogotovo što se tiče prvenstva, regularnosti i tako dalje. Mladen Stojović, dugogodišnji sportski novinar lista Danas i Crnogorskih vijesti, kaže da je javna tajna koji crnogorski i srpski klubovi su u takozvanim bratskim odnosima. Prema statistici, očigledno je da Partizan nije morao da brine kada igra sa Zetom, a u jednom periodu ni Zvezda kada igra sa fudbalskim klubom Budućnost iz Podgorice. Radojica Božović je putovao sa Partizanom na njihovim gostovanjima međunarodnim i on je bio neskriveni prijatelj sa Partizanovim funkcionerima. Partizan je kupovao fudbalere Zete. Vi imate kad igrač pođe iz Zete, iz nekog kluba u drugi klub, ako je ponikao u tom klubu, ako mu je Zeta matični, a pređe u Partizan, se iz Partizana proda da 1% ide Zeti. Te ugovore možete praviti tako da ne ide taj neki propisima određen procent, nego ide mnogo više. Da, ne znam, prilikom transfera Nenada Brnovića iz Zeta u Partizan, Zeta dobije mnogo manje novaca, ali zato dobije veći procenat kad se on prodaje. Postojala je ta saradnja. Takva i možda i takmičarska neka saradnja, postoje sumnje da je postala takva, ali postojala između ostalih kluba. A ovo je bila možda jednom trenutku najočiglednija saradnja tipa ono koji su imali Sutjeska OFK Beograd, tako je važili za Partizan i Zetu. Znači da Partizan ne mora da strahuje da i ljubav prema Partizanu u Golubovcima tolika da on ne mora da brine za bodove kao što je Zvezda uvek morala da brine. Gospodine predsjedniče, pukovnik Božović, Radojica. Rajo Božović bio je visoki oficir crvenih beretki. Komandovao je Tigrovima sa Drine, koji su bili u Bajnoj Bašti za vreme rata i prelazili do Srebrenice i dalje, gotovo svakodnevno. Bio je i sa Legijom u Bihaću. Na suđenju Miloševiću eksplicitno se pominje u svedočenju kada je zaštićeni svedok B129, koja je u sudnici predstavljena kao bivša saradnica Željka Ražnatovića Arkana, izjavila da je oko 200 Arkanovih tigrova učestvovalo u operaciji Banja Luka 1995. te da su u Bosnu upućeni sa zadatkom da spreče pad grada pošto su se snage Vojske Republike Srpske razbežale. Tom operacijom komandovao je, prema rečima svedokinje, visoki oficir DB-a Radojica Rajo Božović, kome su pripadnici Srpske dobrovoljačke garde bili podređeni. Radojica Božović na čelo Zete iz Golubovaca dolazi isto kada i Arkan na čelo Obilića, 1996. Pod njegovim vođstvom ostvareni su najveći uspesi u istoriji FK Zeta. Zeta je vrlo mali klub iz jednog prigradskog naselja u Podgorici koji je aktualni šampion Crne Gore i sada ima 10 bodova prednosti, možda i više, nisam obraćao pažnju na tabelu posljednjih dana. Uglavnom, već viđeni šampion i u drugoj sezoni fudbalskog šampionata nezavisne Crne Gore. On je, otprilike prati ga fama kada je rič o Zeti ista koja je pratila Arkana, dakle vojnička disciplina u klubu i nema prevelikog otpora od ekipa koje igraju protiv Zete. Nameštanje utakmica tada može da spreči samo Fudbalski savez Jugoslavije. Međutim, nameštanje se događa uz odobrenje i podršku Nacionalnog saveza, koji po zakonu mora da kontroliše sve što se dešava u fudbalu, pa da onda svaku neregularnost prijavi nadležnim institucijama u zemlji. To, međutim, nije bio slučaj. Posljednjih 10 godina, 15, od kako mi funkcionišemo kao SRJ ili kao Srbija i Crna Gora, svi šampionati su se rešavali u Crnoj Gori. Onog trenutka kada prevladava interes Crvene zvezde u Crnoj Gori, te godine je Crvena zvezda šampion.
Sljedeće godine se to desi Partizanu, on je te godine šampion, s time što se klubovi iz Crne Gore potkusuruju od klubova u Srbiji. I time se zatvara krug na tek trećeg, ne na onog direktnog ja danas osvajam 3 boda, a sutra ti 3 boda. Znači, to je jedna od varijanti koja je u posljednjih možda 10 godina najčešće bila prisutna u našem fudbalu. Znači, ove godine Partizan osvoji svih 9 bodova u Crnoj Gori na gostovanjima, bez neke velike poteškoća, bez mnogo zapinjanja, a ti isti klubovi ne vraćaju te bodove od Partizana, nego Partizan dogovori neku utakmicu sa nekim od klubova koji direktno nisu u vezi s njim. Ili jesu, ali na taj način se zatvori krug. To je praktično značilo da su se srpski i crnogorski klubovi dogovorili kako da igraju i pobeđuju i da niko ne gubi bodove. Pobeda donosi 3 boda, nerešen rezultat i 1 bod, kada se izgubi utakmica ne dobijaju se bodovi. Tada je osmišljeno da formulom 3-3 domaćin uglavnom dobija, a kada kod tog kluba gostuje, gubi. To je većini klubova obezbeđivalo sigurno mesto u sredini tabele, ali i veću mogućnost za ulazak u prvu ligu, što je samim tim bila i mogućnost da fudbaleri tih klubova uđu u reprezentaciju, a to je automatski značilo i bolju cenu prilikom prodaje za neki inostran klub. Pre svega, zbog velikih finansijskih interesa, svima je bio važan što bolji rang. Obično klubovi gledaju svoje interese i gazde klubova ili predsjednici klubova ko su, oni se dogovore i obično je to bilo za 3 boda ili mu vrati 3 i to u zadnje vreme bilo dosta popularno pre 2-3 godine, 4. To je 3-3 formula? Da, to 3-3. A šta to znači? Pa dobiješ ti njega kući, on tebe dobije tamo. I to ne vodi ničemu. Mogli smo mi da bežimo od toga koliko smo god hteli, međutim, pre ili kasnije pokušali smo da se otrgnemo iz tih kandžija, da kažem, nelegalnih radnji, a imali ste priliku i da vidite između ostalo da su pojedinci pokušavali da kažu evo ove godine kao malo regularnije prvenstvo, kao malo regularnije. Znači oni su sami priznali da je neregularno prvenstvo. Posle 5. oktobra 2000. godine mnogi pokušavaju da do promena dođe i u fudbalskim organizacijama. Međutim, uglavnom svi ostaju na istim pozicijama, samo menjaju političku stranu. Umesto za SPS i Miloševića, sada su fudbalski funkcioneri bili za DOS. Tako stvari ostaju nepromenjene. Prilikom pokušaja da se smeni Bulatović 2000. godine, videlo se koliko kriminalaca učestvuje i sa jedne i sa druge strane. Bili su izbori, nisam siguran, ali mislim 2000. godine na proljeće i tu ekipu je predvodio sa crnogorske strane Duško Bjelica, on je bio generalni sekretar Fudbalskog saveza Crne Gore i on je bio kandidat za novog predsjednika Fudbalskog saveza Jugoslavije. A sa srpske strane tu je bio Velibor Vasović, legenda srpskog fudbala. Vasović je bio kandidat za generalnog sekretara. Mi smo imali pres konferencije u 1 sat u Fudbalskom savezu i svaki dan je Bato Bulatović izlazio pred novinare i govorio im neke dnevne novosti. Tog dana kad smo došli u 1 sat, odnosno 10-15 do 1, zatekli smo nevjerojatnu situaciju, zatekli smo gomilu nekih kratkošišanih mladića u spitfirekama. Videlo se da je situacija čudna. Onda smo polako dobili informaciju da je došla ekipa sa Veliborom Vasovićem da preuzmu Fudbalski savez. A na drugoj strani iz kancelarije Bata Bulatovića, koja je pored te prostorije u kojoj su se držale pres konferencije, se čulo glasno prepiranje Bulatovića i Velibora Vasovića. U stvari, čulo se kako Bulatović viče na Vasovića, mi smo mogli da čujemo ne može tako da se preuzme savez, ti dođeš i sad uzmeš. I to je bio signal da je Bato vrlo samopouzdan, znači da se nije uplašio i da tadašnja opozicija, znači, nema šansi da preuzme savez. I bila jedna interesantna situacija koja je govorila o tome da je vrlo napeto. U predsoblju kancelarije Branka Bulatovića, odnosno kancelarije generalnog sekretara Fudbalskog saveza, čija su vrata bila otvorena, u uglu je sjedio jedan, meni se to tad tako činilo,
omanji gospodin koji je samo ćuto i gledao od nas u odilu. Kasnije se saznao da je riječ o Bomboni Đorđeviću, kumu Željka Ražnatovića i valjda drugom čovjeku te imperije. A nakladno sam imao priliku da saznam da je Bombona Đorđević došao da čuva Bata Bulatović. Milan Đorđević Bombona bio je kum Željka Ražnatovića Arkana. Ubijen je u martu 2001. godine. U klasičnoj sačekuši tom prilikom ubijena su njegova dva prijatelja, Miloš Rokvić i Dušan Milovanović, a Đorđevićev 15-godišnji sin Nenad zadobio je više prostrednih rana. Sin Milana Đorđevića, Nenad, inače je igrao fudbal u kadetskom timu Crvene zvezde. Milan Đorđević Bombona bio je u dobrim odnosima sa fudbalskim funkcionerima kojima je, kako navode u policiji, pružao neku vrstu zaštite. Prema tim podacima, Bombona je bio dobar i sa Brankom Bulatovićem, ali i sa Draganom Džajićem, tadašnjim direktorom Crvene zvezde. Bato mi je tom prilikom rekao da je on bio dobar, ma šta to značilo sa Arkanom. I opisao mi je taj razgovor, prilike ovako, zvao me Arkan i rekao, je li tačno da ste se dogovorili to i to? Jeste. E pa ovako, ako Zvezda i Partizan prestanu sa namještanjima, ja ti se kunem u 9 djece da Obilić neće namjestiti nijednu utakmicu. Posle sam to čuo i od nekih drugih ljudi istu tu priču, tako da ja vjerujem da to tako i bilo. A vam poznato što znači formula 3-3? Pa znate, to je, ne znam tačno, pravo da vam kažem ne znam tačno. Mislim, to me ne zanima. Postoji dve stvari u fudbalu, u sportu koje me apsolutno ne zanimaju, protiv koji sam, najveći sam protivnik. To je doping i to je prodaj utakmice. Posebno, nema veze, posebno u sportu kolektivno. Znate, kad je nas 11 i kad ja puštam, a vi 10, nemate pojma, igrate ko ludi, bijete se, to je za mene kriminal. Kriminal treba najstrožije kažnjavati. Tako da to 3-3, pravo da vam kažem, ne razumijem, kao što se ne razumijem ni u kladionici. Ja nikada nisam igrao, pa tome zaista ne znam ni šta je, ni kako, znam samo da je to... Ali znate se nameštaju utakmice u zemlji Srbiji? Pa znate šta, znam kao što znam, mogu da pretpostavljam, ne znam, nego kao što mogu da pretpostavljam da se nameštaju mnoge stvari i u privredi, i u politici, i u zdravstvu, i u svim sferama života koje nisu dovoljno kontrolisane. Nameštanje utakmice je izmenama krivičnog zakona 2002. godine postalo krivično delo. Članom 255 predviđene su i zatvorske kazne za nameštanje utakmice. Ko govori ishod sportskog ili drugog takmičenja i na taj način pribavi bilo kakvu korist za sebe ili drugoga, kazniće se zatvorom do 3 godine. Ako izvršenjem dela iz stava 1 ovog člana pribavljena imovinska korist u iznosu preko 200.000 dinara, učinilac će se kazniti zatvorom od 6 mjeseci do 5 godina. Ako izvršenjem dela iz stava 1 ovog člana pribavljena imovinska korist u iznosu preko 600.000 dinara, učinilac će se kazniti zatvorom od 1 do 10 godina. Tada se pojavila isto i na nivou Vojvodine jedna fudbalska mafija koja je radila šta je htjela. Ona je ostavljala u ligi koga je htjela, ko nije bio dobar s njima, kome nisu oni mogli da obezbede 3 boda, da je morao da ispadne iz lige. Bivši predsjednik Fudbalskog saveza Vojvodine, Zoran Arsić, za Insajder ekskluzivno otkriva da je zbog nameštanja utakmica samoubistva 2005. godine izvršio nekadašnji predsjednik Fudbalskog kluba Proletar Goran Gubić. On je, prema Arsićevim rečima, ušao u velike finansijske dugove jer je bio prinuđen da vojvođanskoj fudbalskoj mafiji plati 3 boda za opstanak u ligi. Tragedija je što jedan čovjek, predsjednik Fudbalskog kluba Proletar iz Zrenjanina, mora da stavi pištolj, da napravi oprošteno pismo, sedne u auto i ode daleko od grada i da stavi pištolj na čelo i da se ubije. Pa da li neko iz fudbalske Srbije postavlja pitanje zašto? To je neka informacija da nije mogo da plati ta... Pa nije mogo da plati opstanak tada da mu je traženo 70.000 maraka. Rekao je da je morao da pozajmi novac pod kamatu, plaćao je enormno veliku kamatu, založio je čak, mislim, i svoje poslovne prostore i svoju kuću i doveo je porodicu na rub propasti. Znači, u fudbalskoj Vojvodini je postojala jedna fudbalska mafija, sad mogu da kažem otvoreno, da sam ostao na čelu Fudbalskog saveza Vojvodine samo 30 dana. Jedan od tih ljudi, a on je čovjek iz Novog Sada, koji je bio
ajde da kažem, koordinator svih tih mahinacija i na bazi toga je opstajao mnogo godina, mnogo je uspeo da uzme novca od raznih klubova ili između ostalog to su 3-4 čoveka koja su jednostavno vladala Vojvodinom. Ja se iskreno nadam da ili javni tužilac ili jednog dana ako dođe do sazrevanja naše svesti pa poput FIFA, UEFA da uvedemo sportske inspektore ili sportsku policiju, ja ću vrlo rado reći imenom i prezimenom šta sam čuo, s kim sam razgovarao i imena i prezimena koji treba da budu uhapšeni koliko sutra. A ko čini tu sportsku mafiju u Vojvodini prema vašem mišljenju? Pa da se razumimo, znači oni se godinama kriju iz razloga što im ovakav sistem odgovara jer vi ne možete da dokažete ništa ovdje. Za šta god potegnete vi nemate dokaza. Ja i sad kada bi izrekao ime i prezime, onda bi možda mi sutra bi me tužio i rekao slušajte, dokaži. Ja nemam sada video snimak i nemam dokaze, ali sam razgovarao sa čovekom koji mi je rekao ime i prezime čoveka iz Banatskog Dvora, iz Novog Sada, iz Bečeja, iz Pančeva. 4 imena, evo dovoljno sam rekao, ljudi koji su vodili fudbalske klubove i koje je žigosao, to su ljudi koji su izbacili fudbalski projektor iz lige u tom periodu. Arsić tvrdi da je Goran Gubić o svemu pismom obavestio predsjednika Fudbalskog saveza Srbije Zvezdana Terzića i obratio mu se za pomoć. Terzić je međutim odbio da odgovara na bilo kakva pitanja za emisiju Insider. S druge strane, Dragan Aca Bulić otkriva da svi znaju za problem nameštanja utakmica i da je kao predsjednik zajednice prvoligaša pokušao to da reši, kao i da se na sastancima fudbalskih saveza dosta puta raspravljalo o dugogodišnjem igranju po formuli 3-3. Kao takav primer, Bulić navodi utakmicu koja se igrala neposredno pošto je on postao predsjednik između OFK-a Beograda, na čijem je čelu tada Zvezdan Terzić, i Obilića, čiji je predsjednik u to vreme Svetlana Ražnatović. Vukli su se korijeni iz prošlih vremena o tim pričama što vi pričate, vraćanje dugovi i tako dalje. Baš negdje na početku mog predsjednikovanja, da li prve ili druge godina, desila se spomenuta utakmica, gdje smo pre toga imali sednicu upravnog odbora zajednice, na kojem su se dogovorili, pričali o regularnosti, dogovorili se da više klubovi to ne rade, da se ne vraćaju dugovi, da se ne igra 3-3, da se ne nameštaju utakmice. Izabrali smo tog dana i novog selektora i svi onako zajedno posle sastanka smo krenuli na utakmicu dotičnu koju ste spomenuli, koju ja lično sumnjam da je bila regularna. Ali kako ste zaključili to? Da li je tačno da su vam vlasnici tih klubova rekli, da ste od njih saznali da je utakmica nameštena? Istina da imao sam razgovore pred utakmice kad sam načuo da će tako nešto da se desi. Zvao sam vlasnika jednog drugog kluba i molio ih. Koga ste zvali? U to vreme, znači... Obilić i OFK Beograd. Svetlanu Ražnatović i... Gospodin Terzić. I? I ništa, oni su rekli nema problema, međutim utakmica odigrana kako utakmica odigrana. Onog trenutka kada je generalni sekretar Branko Bulatović odlučio da prekine sa takvom praksom i kada se kao crnogorski kadar koji je imao važnu funkciju u Fudbalskom savezu Jugoslavije zamerio crnogorskim klubovima, ubijen je baš tada. Možda samo sticajem okolnosti, pošto policijska istraga do danas zvanično ništa nije utvrdila. I zakuvalo se u sezoni 2003-2004. Tad je došlo ponovo do pretjerivanja i do mnogo neregularnosti. Malo se komplikovala situacija i zbog toga što su strasi dolivale kladionice. I desila se jedna utakmica koja je onako prvi put uzbunila čitavu javnost. Meč Sutjeske i OFK Beograda u Nikšiću. Posle toga se pojavljuje i prvi put konkretno da navijači izađu na teren i pišu parole izjavljeni da je utakmica nameštena. Je li bila nameštena ta utakmica? Iskreno moje mišljenje da jeste. U to vreme samo sam bio predsjednik zajednice i imao sam korektno odnos sa OFK Beogradom. Nisam upoznat sa detaljima. Znači vidio sam ono što su svi ljudi videli na televiziji. Morao sam da izađem pre štampu i da kažem jeste, to je regularna utakmica. Ja nisam, mislim ja sam izašao, ali nisam rekao da je regularna, da bi se sutradan već utakmica registrovala rezultatom. I ja mislim da oko te utakmice i oko toga nastao veliki problem. Digla se velika, da se tako izrazim, frka,
svakodnevno se pisalo, ustale su se strasti strašno, tako da je postalo očigledno da nešto mora da se preduzme. Umeđu vremenu se dešavale neke druge stvari u kući fudbala, tako da je nervoza te nedelje došla do ključanja. Sve se to završilo ubistvom brata Bulatovića, koje ne treba povezivati sa tim slučajem, ali je činjenica da nakon toga niko više nije pomenuo taj meč Sutijski i OFK Beograda, da je nakon što se završilo sa komemoracijama i ispraćajem Bulatovića, komesar za takmičenje došao i rekao da je istraga u toj utakmici završena i da je zaključeno da je ona bila regularna. Utakmica Sutjeska OFK Beograd igrana je 20. marta 2004. godine. Završena je rezultatom 2:1, što je bio 12. put za redom da u susretima ova dva kluba pobedi domaćin. Čak su i navijači OFK Beograda tokom meča istakli transparent, regularno zar ne. Predsjednik zajednice prvoligaša Dragan Aca Bulić tada je na konferenciji za novinare rekao da meč u Nikšiću nije registrovan jer ne sme da se žmuri na takve pojave. Meni se čini da je gospodin Bulatović bio jako potrešen u tom momentu. Istina je da smo mi u to vreme, da se on zajedno sa mnom, da me prihvatio i da se zajedno sa mnom prihvatio tu neku moju borbu za regularnost. Okrenuli su malo, kako bi rekao, okrenuli su taj neki pogled koji je bio ranijih godina bio, oni su ga malo okrenuli i prihvatili moje mišljenje i on se stvarno u to posljednje vreme borio sa mnom da sve bude u redu što se tiče fudbala, regularnosti, da ne bude nameštanja, da ne bude igre 3-3. I mislim da ga je ta utakmica pogodila kao i mene, kao i sve. I mislim da se to kosilo sa nekim njegovim prijateljima i da je zbog toga nastao veliki problem. Mislim, siguran sam da je on u to vreme bio na ispravnoj strani. Njegovi prijatelji u to vreme su vlasnik Sutjeske, Brana Mićunović. Pretpostavljam da na to mislite. Ne mislim konkretno na čoveka, mislim na... Ne verujem da je samo on u to umešan, verovatno cela ta njihova... Namešta se i u Italiji i u Španiji, ali ovako seljački kao kod nas nigde, rekao je Branko Bulatović povodom pokretanja istrage o regularnosti prvenstvenog meča Sutjeska i OFK Beograd. Nekoliko dana kasnije ubijen. Bulatović je ubijen hicem iz pištolja oko 10:30 na stepeništu ispred lifta u zgradi na Terazijama 35, gde se nalazi Fudbalski savez Srbije i Crne Gore. Nepoznati napadač prišao je žrtvi i iz neposredne blizine pucao u potiljak, stavio pištolj u torbicu, hladnokrvno se obratio čistačici koja je slučajno naišla, ćuti i odšetao u podzemni prolaz. Prvi u pomoć smrtno ranjenom Bulatoviću pritekli su kurir Fudbalskog saveza Dušan Gelić, selektor fudbalske reprezentacije Ilija Petković i sekretar stručnog štaba Pera Pešić. Pozvali su hitnu pomoć, koja je Bulatovića odmah prebacila u urgentni centar, gde je posle reanimacije i operacije izdahnuo u 23:10 istog dana. Lennart Johansson, koji je 17 godina bio predsjednik UEFA sve do 2007. godine, u ekskluzivnom intervjuu za Insider kaže da država mora mnogo bolje da funkcioniše kada je u pitanju pokušaj da se iskoreni fudbalska mafija. Prema njegovim rečima, UEFA je bila jako zabrinuta kada je ubijen Branko Bulatović. Upoznao sam se sa njim ranije, čak sam upoznao njegovog sina i ovo je bila vrlo tragična situacija koja se na tome završila. Ali posle, šta se posle desilo, vi to znate bolje od mene, jer je to stvar vaše vlade, vašeg Fudbalskog saveza, vaše policije da sve to razjasni. Mi u UEFA bili smo uznemireni, bili smo zatečeni, ali opet ću morati da ponovim, mi ne možemo da se mešamo ukoliko neko od vas ne zatraži da reagujemo. Dejan Savićević, predsjednik Fudbalskog saveza Crne Gore, rekao je da je možda igrao jednu nameštenu utakmicu u dresu budućnosti, a da je sada u prvenstvu više od pola utakmica namešteno. Nije hteo da iznese konkretne podatke. Neću da prođem kao Bata Bulatović, rekao je Savićević. Najavljeno je da će povodom ove izjave biti pozvan u Fudbalski savez Jugoslavije da da detalje kako bi se pokrenula istraga. Međutim, ništa se nije desilo. Pored ubistva moga oca, znači i pored svih ovih ubistva, kao što sam rekao što se desili u Beogradu i Srbiji, mene je lično najviše pogodilo
ubistvo Branka Bulatovića. Baš malo prije spomenutih razloga što su u tom nekom delu okrenuo i stao po meni na srpsku stranu i rešio da se prekinu te neke nelegalne radnje ili neprofesionalni odnos prema fudbalu u Srbiji u to vreme. A pitanje konkretno je da li... Pa da li je zbog toga došlo do njegovog ubistva? Pa ima priča i milicija. Znači ja ne mogu da kažem da to jeste tako, pošto nisam siguran. Ima velikih indicija da to jeste tako. Međutim, ima priča i oko drugih stvari vezano za njega koje ja lično ne znam, zato ne mogu ni da potvrdim. Vi ste jedan od onih koji su bili saslušani povodom tog ubistva. Više puta. Šta su vas pitali? Da li sam konkretno učestvovao, organizovao, šta znam o tom slučaju i tako dalje. Ja mislim da sam bio jedno čak 5-6 puta na detektoru zbog toga. Zbog tog ubistva? Da. Iz MUP-a Srbije tada je saopšteno da je ubistvo bivšeg generalnog sekretara Fudbalskog saveza Branka Bulatovića veoma težak slučaj, iza kojeg očigledno stoji dobro organizovana i moćna grupa. Obećali su ekspresnu istragu, napravljen je fotorobot ubice, pokrenuta istraga koja nije završena. Uprkos tome što je, kako su govorili iz Beogradskog SUP-a, ispitano nekoliko stotina svedoka, niko nije uhapšen, a osumnjičenih nema. Zanimljivo je da se Fudbalski savez nije oglašavao da vrši pritisak i traži hitno rešavanje takvih slučajeva. Policiji je, međutim, još od 2004. godine poznato da je ubistvo Branka Bulatovića naručeno iz Crne Gore. Iako su identifikovali osobu koja je zbog toga došla u Beograd, zvanično niko nije ni osumnjičen. Nakon ubistva Branka Bulatovića u javnosti se polemisalo o njegovim vezama sa ljudima iz Obilića. Jedni su tvrdili da je Bulatović bio savjetnik Obiliću kako da protivzakonito prodaju igrače, a drugi da je upravo zahvaljujući Bulatoviću policija došla do dokaza protiv Svetlane Ražnatović. Podsjetimo, Svetlana Ražnatović u akciji Sablja uhapšena zbog sumnji da je sarađivala sa Legijom i Zemuncima, ali je optužena za nezakonito pribavljanje imovinske koristi od prodaje fudbalera Obilića. Svetlana Ražnatović uhapšena je na osnovu krivične prijave koju je protiv nje još 2001. godine podneo tadašnji predsjednik fudbalskog kluba Obilić Žarko Nikolić. On je posle ubistva Arkana zabranio da se prodaju igrači Obilića ukoliko se novac ne uplaćuje na račun kluba u Komercijalnoj banci. Pošto Fudbalski savez izdaje sertifikat koji je neophodan da bi se igrač prodao, Žarko Nikolić tada od Branka Bulatovića traži da ne dozvoli prodaju igrača Obilića, jer je, kako Nikolić tvrdi, Svetlana Ražnatović tada prodavala igrače i uzimala novac na privatni račun, čime je oštetila klub i državu. Dešava se to da ona i dalje prodaje igrače, ništa oni to ne fermaju jer je tu Pelević, Legija, Zemunci i tako dalje. I ja onda lepo, kad oni to rade i dalje, ja onda odmah, ovo je bilo 6. znači posle 15 dana kad to sve ništa se ne obaziru, oni ništa ne zasivaju skupštinu i dalje prodaju igrače, pišem Fudbalskom savezu Jugoslavije. Tada je tako se zvao Fudbalski savez. Predmet dopis, poštovani gospodine generalni sekretar. Ovim dopisom želim da vas izvestim da zbog nastale situacije u Fudbalskom klubu Obilić, fudbalerima Obilića koji odlaze u inostranstvo, ne izdate certifikate o prelasku u ino klubove, a to su Lazati, Čarac, Kovačević i Zorić. Nastala je strašna uzbuna. Bulatović je bio u Madridu, odmah je doleteo, ujutru je bio u Beogradu, kad mu je, jer ovo je zavedeno kod Fudbalskog saveza. To je dokument koji, zbog ovakvog nekog dokumenta je on ubijen posle. Generalni sekretar Fudbalskog saveza Branko Bulatović u vreme akcije Sablja otkrio da se policija nije interesovala samo za klub Obilić, već i za još nekoliko domaćih prvoligaša. Tako je Bulatović za mnoge strukture postao nepoželjan svedok. Generalni sekretar Fudbalskog saveza bio je punih 11 godina sve do ubistva 2004. godine.